Predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta apelovao je na ministra spoljnih poslova Srbije Ivicu Dačića da uputi najoštriji protest ministru spoljnih poslova Hrvatske Gordanu Grliću Radmanu zbog sramnog hapšenja i skandalozne zatvorske kazne od 15 dana krajiškom Srbinu Veliboru Tipkoviću jer je tobože vrijeđao osjećanja Hrvata. Linta smatra da je neprihvatljivo objašnjenje hrvatske policije da je Tripković tobože prekršio zakon o prekršajima protiv javnog reda i mira, jer je društvenim mrežama objavljivao zavičajne i patriotske pjesme i fotografije. On traži od Dačića da predstavnik ambasade Srbije u Zagrebu hitno posjeti Tripkovića u zatvoru u Šibeniku jer je riječ o državljaninu Srbije i da vidi kakvi su uslovi, da li se žali na postupanje prema njemu i da mu pomogne u svakom pogledu, saopšteno je iz Saveza Srba u regionu. Linta ocjenjuje da je opštinski sud u Šibeniku donio još jednu nizu etničkih motivisanih i duboko nepravednih presuda sa smišljenim ciljem da krajiški Srbi odustanu od odlaska u svoj zavičaj i da se odreknu svojih korijena, zemlje, identiteta. To između ostalog znači da ne smiju da javno pjevaju zavičajne patriotske pjesme i da objavljuju fotografije sa zavičajnim i patriotskim sadržajem, dodao je Linta. Hrvatska policija uhapsila je Velibora Tripkovića na graničnom prilazu Bajakovo u srijedu 1. novembra u večernjim časovima kada je sa djevojkom krenuo u posjetu svoje bake koja živi u selu Ivoševci pored Knina. Prilikom hapšenja nalazio se u autobusu koji je putovao iz Beograda ka Šibeniku. Hrvatska policija ga je u četvrtak 2. novembra sprovela u Knina, zatim u Šibenik gdje ga je opštinski sud osudio na 15 dana zatvora.